Hristos se rodi. Hvala Hristos se rodi. Visokoprečasni oci, poštovani gospodine gradonačelniče, draga braću i sestre, neka je srećan i blagosloven praznik početka našega spasenja, rođenja Gospoda Boga i Spasitelja našega Isusa Hrista, praznik koji je majka svih praznika, kako kaže sveti Jovan Zlatousti, zato što od toga praznika, od rođenja Gospoda našega Isusa Hrista, zapravo ostvaruju se proročanstva Staroga Zaveta o dolasku Mesije i Spasitelja, obećanoga Mesije, Pomazanika i Spasitelja. I upravo to i ime Isus Hristos u prevodu znači Spasitelj i Pomazanik. On je Spasitelj roda ljudskoga, roda koji je zbog sagrešenja u raju pravednim sudom Boži bio izgnan iz raja i koji se na taj način odvojio od života u zajednici sa Bogom i tako kroz greh uneo u svet kao posljedicu smrt i truležnost. Zato dolazi Hristos koji je novi Adam da ispuni ono što prvi Adam nije ispunio i zato Hrista zovemo novi Adam. On, Sin Boži, prima ljudsko obličje, što je neshvatljivo i za ljudski um i za razum naš, ali isto tako je bilo neshvatljivo i za nebeske sile koje su sa strahom i trepetom gledali šta se događa. I anđeli su uznosili slavopoj one večeri u Vitlejemu, kada su zajedno sa pastirima slavoslovili i svojom pesmom veličali Spasitelja sveta, koji je istovremeno i tvorac i svedržitelj, car neba i zemlje, koji se kao sluga rađa u ovom prolaznom i materijalnom svetu, da bi spasio svoje sluge, svoju tvorevinu. I zemlja je ona koja prinosi vertep, odnosno pećinu, kako se kažu jednoj od božićnih pesama, anđeli prinose slavopoj zajedno sa pastirima, mudraci sa istoka donose darove, zlato, tamjan i smirnu, a šta mi ljudi, šta mi prinosimo? Prinosimo nju, presvetu djevu, bogorodicu, koju danas proslavljamo, jer u pravoslavnoj crkvi uvek, nakon gospodnjih praznika, proslavljamo one svete Božje ugodnike koji su učestvovali u tom događaju našega spasenja koje smo prethodnog dana proslavili. Tako i danas je sabor Preste Bogorodice, proslavljamo nju koja je postala, kako se kaže u crkvenim pesmama, smestište nesmestivoga Boga. Onaj koji je neograničen i koga čitava vas i ona ne može da prihvati, rađa se, odnosno Duhom Svetim, useljava se u utrobu djeve i rađa se od nje. Ona je majka Spasitelja koja njemu daje ljudsku prirodu, on postaje čovek, postaje jedan od nas, iz ljubavi to čini. Iz ljubavi dolazi ovaj svet, iz ljubavi strada na krstu za nas, da bi pobedio žalac smrti i da bi nama darovao večni život i spasenje. Nijedno drugo stvorenje Božje, ni anđeli, niti bilo ko drugi, ni proroci, ni sveti Boži ljudi, pravednici Staroga Zaveta nisu mogli da spasu čoveka i svet od greha, smrti i truležnosti. Jedino je to mogao da učini sam Gospod Bog i Spasitelj. Zato se blagovoljenjem Oca, a sadejstvom Duha Svetoga, rađa Sin Boži kao jedan od nas. I upravo proslavljajući ovaj praznik Božića, proslavljamo i njegovu svetu majku, koja jeste, dakle, ona koja je njemu darovala ljudsku prirodu, ljudsko obličje, da bi on postao jedan od nas. Jer se ona našla kao jedina, dostojna u rodu ljudskome, da bude majka Božja, majka Spasitelja sveta. Zato je mi, pravoslavni hrišćani, tako poštujemo, tako volimo,
i njoj uvek pribegavamo kao majci koja ima slobodu pred Gospodom i Spasiteljem da bude naša zastupnica za sve naše neduge, naše boli, naša stradanja i patnje, naše iskušenja ovoga sveta. I zato i danas, priklanjući svoje glave, svoje vratove i svoje kolena presred Djevi Bogorodici, molimo je da ona bude naša zaštitnica i zaštiti nas od svih nedaća koje su snašle ljudski rod. Neka je srećan i blagosloven današnji dan i praznik i ovaj hram koji proslavlja rođenje Hristovo. Zapravo danas smo u čast ovoga praznika i slave ovoga hrama prineli žrtvu kolača i vina, kako je i koljiva, kako je običaj u našem narodu. Neka je srećan, blagosloven današnji dan i praznik, i neka je srećna i Bogom blagoslovena 2021. godina milosti Gospodnje. Bog vas blagoslovio, živeli na mnogaja i blagaja.